Srećom niko nije povrijeđen, ali neobična saobraćajna nesreća u Trebinju. Auto letlo u butik. Srećom niko od radnica i kupaca nije povrijeđen. Dobro je bilo. Nije u filmovima nema, vjerujem. Probio žadno, jer viš da je probio. Probio žrećo. Tako je. Ja ne mogu da vidim. Srećo, srećo. A, brate, rađe mi se glupa tijelo. Ja ne mogu da vidim. Ima rada, kako je? Ćao, što ima rada? Srećo. Treba biti oprezan, evo jedna saobraćajna nesreća, srećom niko nije povrijeđen, ali po ko zna koji put auto je udarilo ovdje u zgradu. I ovdje treba postaviti zaštitnu ogradu, to je definitivno. Srećom niko nije povrijeđen, ali neobična saobraćajna nesreća u Trebinju. Auto letlo u butik. Srećom niko od radnica i kupaca nije povrijeđen. Dobro je bilo, ništa. Nije u filmovima nema, vjerujem. Probio žadno, jer viš da je probio.